Κρενούλης. I početni udarac izvršće Sekulić. Hey!
da svira. Tako. Tako je da svira. Come on.
Dobro, ovo vjetar pomogne malo inače, ne može da dobači. Dobro. Spuštite tu loptu. Vaske! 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 Va
moj rođen. Ajde, Jovane!
Come on!
Miki. Nemamo igru. Ne igramo igru koju igramo. Samo da se malo smiri, da stane. Korak. Još. Pojuri, pojuri. I vuče. Vuče bliže. Više, kreću se više. Minut je skratio. Minut je skratio. Oh.
Out! Out! Ruke! Igramo! Bravo, pomoćno, kad se gledaš. Ista situacija kao onaj, ne ona dalja bilo. Čuka, Tacu te zove! Može ovo Čuka da dobači. Još vjetar ako mu pomogne. Indirekt, ne smije, ne može na gol, ja? Se da je pusti. Nisam vidio.
alto! Brajko, vidiš, on ne zna kako će da izvedemo. Skočimo! Njega je da čupata. Mojčuk. Za kasnije. Ajmo!
Šta je tako, jel? Ko izaša? Ja znam što ulazim. Ja ne znam što stoje koji kurac sa kurac. A kad oni vježbaju? Kad vježbaju da bi ovo znali? Ajde. Da, već kad idemo na tato šutra, bac. Samo stanu ka... Slučajno nešto da skočimo. Thank you.
dobre, Vuče! Vuče, ajmo ovom u raspored, Vuče! Alo! Oh,
Prečko, jel? Prečko. Ja bi Đuć. Učinjen se. Sudija! Hoćemo li sudija? Simpatičan. Ma i brate, bravo, ali ovaj trener profesional, bravo mu ga. Ne može već se odradi jer ježu van gol. Tako je. Đuka treba. Tako je. Peća, peća! Jedino malu mrežu da ovaj gađe. Pani mali! Dobre puce. Dobre puce. E, malo li su čija bile? Ja!
on ima još regularnu utakmicu. Cijelo vrijeme pipkaju lopu. Sad je izbijaju to što imaju. Ajde, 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 ajde,